Svakog dana u Srbiji 60 ljudi doživi infarkt, a prošle godine zbog srčanih problema je umrlo 55.000 građana, od kojih je 30.000 žena, upozorava pomoćnik direktora Niškog doma zdravlja Radovan Mihajlović. Zbog toga što su problemi sa srcem najčešće uzročnik smrtnosti, peti bazar zdravlja je posvećen srcu. Izneću podatak da je u prethodnoj 2012. godini u Srbiji od srca i srčanih bolesti umrlo 55.000 osoba, od čega je čak 30.000 žena, a 25.000 muškaraca. Tako da ona zabluda da od srca češće boluju muškarci, odnosno na žene, je definitivno ovim razbijena, odnosno demantovana. Podsjetit ću da su najčešće svi faktori rizika koji izazivaju srčane bolesti promenljivi, odnosno zavise od naših ponašanja, pa se među najvažnije ubraja povišen krvni pritisak, koji se okrivljuje za 13% srčanih bolesti, pušenje koje je krivo za 9% srčanih oboljenja, dijabetes i gojaznost sa po 6% i fizička neaktivnost sa 5% ukupnom mortalitetu srčanih bolesti. Peti bazar zdravlja organizovan je u saradnji sa gradskom opštinom Palilula u prostorijama Niškog kulturnog centra. Pregledi su besplatni, sveobuhvatni i na ovaj način želimo da promovišemo zdrave stilove života. Dakle, svi mogući pregledi koji mogu da se odrade ovako van institucije, van doma zdravlja, odradit će se danas ovde i kažem, na ovaj način promovišemo i decentralizaciju zdravstvenih pregleda, dakle ne samo u zdravstvenim organizacijama, već da približimo i taj stepenik našim građanima, da im to bude dostupno, dostupnije. Građani su na bazaru zdravlja mogli da provere krvni pritisak, nivo šećera u krvi, procenat masne mase u organizmu i mladeže, da čuju koji su to rizici za pojavu bolesti i da se edukuju o samopregledima.